Prema nezvaničnim podacima, u svijetu oko 30 miliona ljudi na oko 150 dijalekata govori romski jezik. U Bosni i Hercegovini nema ni okvirnih podataka koliko Roma govori svoj maternji jezik. U romskim naseljima zadržao se uglavnom među starijim osobama. Roditelji sve rjeđe djecu uče romski jezik. Znamo za probleme djece koja su govorili samo maternji, ali romski jezik. Imali su problem na nastavu, ne mogu da prate nastavu, ne mogu da shvate u stvari kad se govori na časovima, tako da onda izbjegavaju i zbog tog razloga, ali i zbog predrasuda i diskriminacije. Pokrenuta inicijativa za uvođenje izučavanja romskog jezika, istorije i kulture kao fakultativnog predmeta u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona. Ideju su podržali u resornom kantonalnom ministarstvu i Univerzitetu u Tuzli, gdje u saradnji sa OSCE-om rade na njenoj realizaciji. Romski jezik, kao i svi drugi jezici, ima svoju standardizaciju, standardiziranje i to je jezik nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini. Istina, Roma najviše ima u Tuzli oko 5000, stoga je iznimno važno da se oni uključe u obrazovni proces. Imamo određeni nacrt tog dokumenta kako bi trebalo da izgleda, koji nije još finaliziran, radi se na njemu još uvijek. I mi se nadamo da ćemo u nekom narednom periodu finalizirati taj dokument, jer nam nedostaje stručno lice za romski jezik. Projekat se realizira u saradnji sa univerzitetima iz susjednih zemalja gdje je romski jezik već uvršten u nastavu. Tokom ovog mjeseca timu iz Tuzlanskog kantona bit će predstavljen segment nastavnog plana i programa za osnovno obrazovanje, a koji obuhvata izučavanje romskog jezika, istorije i kulture. Plan je da nakon Tuzlanskog kantona ova ideja bude realizovana i u ostalim područjima Bosne i Hercegovine. Učimo romski jezik jer to je naš romski jezik, jer ako umre naš jezik, umreće i naš narod.